Ovo je odgovor koji je Almir Hadži Efendić iz Gračanice dobio od generalnog sekretarijata Vijeća ministara Bosne i Hercegovine nakon njegovog dopisa u kojem je naveo da mu u Agenciji za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine nema ko staviti potpis na dokumente koji su mu potrebni za rad u inostranstvu. Strahuje da će izgubiti posao. Mi smo mnogo na to ložili, to je naši roditelji, mi da prevedemo papire na njemački jezik, da ostale papire izvadimo koji su potrebni, internacionalni rodni list i tako dalje, a nama, na primjer, naš ugovor teče od 1. januara. Pisao je s bratom i drugim domaćim i međunarodnim institucijama i dobio samo, kako kaže, izraz osjećanja od Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. I koliko sad može potrajati ta situacija, kad će oni stvari ponovo novo Vijeće ministara, će ovo Vijeće ministara ponovo zasjedat, hoće li imenovat nekog, možete trebati sedmicu, dvije, pet dana, 2, 3, 4, 5 mjeseci, a nam ugovor kreće od 1. januara. Portparol Agencije za zapošljavanje Bosne i Hercegovine Boris Pupić ističe da su se i zaposlenici agencije našli u problemu, te da im ova situacija otežava rad. Očekuju reakciju Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, odnosno osobu koja će potpisivati dokumente. Ta osoba može biti neko od državnih službenika unutar institucije, može biti neko izvan institucije, nije bitno, nažalost, evo, Vijeće ministara zadnja neka tri pokušaja održavanja sjednice nisu uspjela. Kontaktirali smo Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Međutim, istakli su da ovo ministarstvo nije službeno dobilo nikakva zadušenja od Vijeća ministara za postupanje u ovom predmetu, ali da je upoznato da se na jučerašnjoj vanrednoj telefonskoj sjednici Vijeća ministara trebala razmatrati situacija u agenciji kao posebna tačka. Neažurnost institucija Almira bi moglo izložiti novim troškovima, za koje, kako nam je rekao na početku, nema ni vremena ni sredstava.